Dobrodošli natrag. Gledate pregled najvažnijih vijesti dana. Nakon testiranja nešto više od 3200 uzoraka, u našoj zemlji je potvrđen 721 novi slučaj zaraze koronavirusom. 475 novooboljelih registrirano je u Federaciji, 216 u Republici Srpskoj i 30 u Brčko distriktu. Od jučer je u Bosni i Hercegovini od posljedica COVID-19 preminulo 35 osoba. Vakcine protiv humanog papiloma virusa nisu prisutne na našem tržištu, potvrđeno je danas iz Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine. Isti podatak su potvrdili i iz apoteka u gradovima širom naše zemlje. Kako navode, kada bi bila dostupna, vakcina bi se mogla kupiti po izrazito visokim cijenama. Vakcinisanje protiv HPV-a u našoj zemlji nije u programu obavezne vakcinacije, dok je u Hrvatskoj ono besplatno za dječake i djevojčice. Inače, Bosna i Hercegovina prednjači u Europi po stopi oboljevanja od raka grlića maternice koji HPV može izazvati. Godišnje u našoj zemlji od tog raka oboli oko 500 žena, a umre više od 100. U moru povećanja cijena traži se i njihovo smanjenje na one najosnovnije potrebe. Udruženje Misli dobro održalo je pres konferenciju povodom upućivanja inicijative za izmjenu pravilnika o načinu kontrole lijekova i načinu izvještavanja o lijekovima u Bosni i Hercegovini. Inicijativa je upućena, a odgovor je i dalje na listi čekanja. Suština svega je da tražimo izmjenu veleprodajne marže. Trenutno pravilnikom je definisana veleprodajna marža od 8%, mi tražimo da ona bude 6%. Pored toga također tražimo da se na drugi način računa cijena lijekova. Trenutno cijene lijekova u Bosni i Hercegovini se računaju na osnovu cijena iz Hrvatske, Srbije i Slovenije. Mi tražimo da umjesto Slovenije bude recimo Sjeverna Makedonija, jer je dohodak stanovništva Bosne i Hercegovine približno isti kao u Sjevernoj Makedoniji, a ne u Sloveniji. Kad se uzme ta cijena iz Slovenije sa Hrvatskom i Srbijom, dobijemo značajno veću cijenu lijekova. Građani Sarajeva okupili su se ispred Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo povodom tragičnog događaja i smrti djevojčice Džene Gađun iz Kaknja. Organizatori ovog okupljanja su ranije naglasili kako mirno okupljanje ima tri cilja, i to izražavanje podrške porodici Gađun, informiranje šire javnosti o slučaju smrti djevojčice te dostavljanje liste zahtjeva Ministarstvu zdravstva kantona Sarajevo. Ohrabruju nas aktivnosti koje su počeli da provode nadležne institucije. Prag tolerancije smatramo da je dovoljno 15 dana da se ovaj slučaj riješi. Šta nakon 15 dana? Nakon 15 dana bit ću slobodan da pozovem opet građane na mirno okupljanje. Ne možeš se pouzdat više ni vjerovat nikome. Zdravstvo nam je na koljenima, to se zna, ali da na ove stvari niko ne reaguje. Katastrofa. To se priča malo i vi ovo ćete zaboraviti koji ovo se dosta što vi vidite sami. Radi ko šta hoće, a ništa ne valja. Sve je do sistema. Prehvatni centar Lipa kod Bihaća, za koji je Evropska unija izdvojila 1,7 miliona eura, danas je zvanično otvoren. Ovaj višenamjenski prihvatni centar trebalo bi da obezbijedi adekvatne smještajne kapacitete i uvjete za život za oko 1500 migranata, uključujući porodice s djecom, djecu bez pratnje i samce. Centrom će upravljati služba za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine uz podršku Međunarodne organizacije za migracije i drugih partnera. Ovo je važan korak u uspostavljanju odgovarajućeg sistema upravljanja migracijama u zemlji za koji će Evropska unija nastaviti da pruža podršku, navode iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Danas svjedočimo ovdje na Lipi, na privremenom prihvatnom centru, jednostavno jedan trijumf, pobjedu prije svega države Bosne i Hercegovine, institucija ove države na čelu sa predsjedništvom Vijeća ministara, ali svakako sa lokalnim vlastima, prije svega gradom Bihaćem i Unsko-sanskim kantonom. Danas je ovdje upriličen jedan obilazak velikog broja međunarodnih organizacija, prije svega Međunarodne organizacije za migracije na čelu svih UN-ovih organizacija koje su ovdje već 11 mjeseci. Austrija od ponedjeljka uvodi lockdown za sve građane zbog teške epidemiološke situacije. Zatvaranje će za vakcinisane i oni koji su prebolovali COVID-19 trajati najduže do 13. decembra, dok se za nevakcinisane lockdown nastavlja i poslije tog datuma.
Vlada Austrije odlučila da od 1. februara naredne godine uvede obaveznu vakcinaciju za sve građane. Kancelar Aleksander Schallenberg je izjavio da je dugo postojao politički konsenzus da se ne uvodi obavezna vakcinacija, ali da se mora gledati realnosti u oči. Zato smo se odlučili za teške mjere. U cijeloj zemlji bit će obavezna vakcinacija od 1. februara. To je jedini način da izađemo iz začaranog kruga infekcija. Ne želimo peti ili šesti val. Virus ostaje, morat ćemo da živimo s tim, a jedini put je vakcinacija. I Slovačka je po uzoru na Austriju za ponedjeljak najavila uvođenje lockdowna, ali za nevakcinisane. Premijer Eduard Heger je, najavljujući mjere, rekao da će prema novim pravilima samo vakcinisane ili osobe koje su imale COVID-19 u posljednjih 6 mjeseci moći ući u restorane, tržne centre, trgovine, na sportska i druga javna događanja. Slovačka inače ima jednu od najnižih stopa vakcinisanih u Evropskoj uniji, sa 45% vakcinisanih u odnosu na prosjek Evropske unije od 65%. Migranti na granici Poljske i Bjelorusije jučer su napustili kampove, preselili se u zatvoreni prostor koji je pripremila bjeloruska vlada u okviru pograničnog regiona. Improvizovani kamp su napustile porodice s djecom, migranti uglavnom iz Iraka, Sirije, Afganistana, Irana i drugih azijskih i afričkih zemalja. Nekoliko preostalih osoba kasno sinoć je napustilo kamp, te je područje u blizini poljske granice potpuno očišćeno. Državni granični komitet Bjelorusije saopćio je da, pošto više nikog u kampu nema na graničnom prijelazu, novinari ne mogu raditi na ovom području. Mame, odej! Mame, odej! Mame, odej! Gledali ste pregled najvažnijih vijesti dana. Želimo vam ugodan vikend.